Sutra se ujutru u severnim i zapadnim, a posle podne i u ostalim krajevima očekuju padavine. Biće kratkotrajnih pljuskova praćenih grmljavinom. Temperatura u manjem padu. Na severu ispod, a na istoku i jugoistoku i dalje iznad 30 stepeni. 3. julskog dana u Srbiji oblačno i malo svežije. Pre podne na severu i zapadu, a posle podne i uveče i u ostalim krajevima kratkotrajni pljuskovi i grmljavina. Vetar na severu ujutru i pre podne povremeno jak. Jutarnja temperatura od 15 do 22, najviša dnevna od 27 stepeni na severu do 32 stepena na istoku i jugoistoku.